Toliko iz svijeta. Obilježen dan Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Ova visokoškolska ustanova izrasla je u respektabilnu naučnu instituciju koja uprkos brojnim poteškoćama drži korak sa savremenim zahtjevima visokog obrazovanja. Na ovom univerzitetu trenutno se školuje 15.000 redovnih studenata, a svoje znanje usavršava 760 postdiplomaca. Univerzitet u Istočnom Sarajevu, koji baštini tradiciju Sarajevskog na izmaku druge decenije od obnavljanja rada, nezaustavljivo korača ka evropskoj akreditaciji. Univerzitet danas stasava kao integrisana naučna institucija pod čijim svodom radi 18 fakulteta. Predstojeća akreditacija prema evropskim standardima podrazumijeva primjenu utvrđenih standarda kvaliteta na kojima se veoma ozbiljno radi. Izborio je ovdašnji univerzitet status oslonca razvoja grada Istočno Sarajevo i Srpske u cjelini. Vidljivo je to i iz nesebične podrške koju mu pruža vlada Republike Srpske, uloživši u njegove razvojne kapacitete više od 10 miliona maraka. Kvalitetom naučnog procesa zadovoljni su i studenti. U nadi da ćemo ispuniti bolonjsku deklaraciju, steći neophodnu akreditaciju i na taj način postati univerzitet po evropskim standardima, studenti Univerziteta Istočno Sarajevo će pomoći i participirati na svaki mogući način. Da je poseban i procjenjivo vrijedan, priznanje Univerzitetu u Istočnom Sarajevu stiže od kolega iz Banja Luke. Kao takav univerzitet sa posebnom vrijednošću treba da bude podržan posebnim programima i podržan od strane svih onih koji odlučuju o razvoju. Povodom dana univerziteta promovisani su najbolji studenti i dodijeljene povelje o počasnom zvanju. Titula profesora emeritus pripala akademicima Vojislavu Maksimoviću i Drenki Šećerov-Zečević te doktoru Slobodanu Milojkoviću.